Ja sam Gordana Juzbašić, ovo su najvažnije vesti. Upozorenje Amerike Kini, ne šaljite oružje Moskvi, bit će posledica. Ruska ofanziva ka istoku Ukrajine. Vašington upozorava Kinu da ne šalje oružje Rusiji. Zapad ne pokazuje spremnost za mir, tvrdi Kremlj. Sirija, novi pakao. 5 civila ubijeno, 15 ranjeno kada je izraelska raketa rano jutros pogodila zgradu u centru Damaska. Ruska ofanziva na istoku, ukrajinski vojnici drže položaj. Je Ukrajina sigurna da će im saveznici isporučiti borbene avione? Poštovani gledalci, dobar dan, počinje nacionalni dnevnik. Sa bezbednostne konferencije u Minhenu u Moskvi je poručeno da Zapad neće dozvoliti poraz Kijeva. Ukrajini su obećani tenkovi, rakete većeg dometa, ali se oklava oko borbenih aviona. Ukrajinski šef diplomatije Dimitro Kuleba ipak je siguran da će saveznici isporučiti borbene avione Ukrajini i da je to samo pitanje vremena. Dok se pojačava ruska ofanziva na istoku Ukrajine, ukrajinski vojnici drže položaje, ali upozoravaju kako im treba više oružja. Predsednik Vladimir Zelenski tvrdi da je ključna poruka na bezbednostnoj konferenciji u Minhenu da se učini sve da se okonča rat. S tim u vezi Zelenski kaže da je dobio snažne signale od saveznika da će Rusija biti smatrana odgovornom za svoje postupke u sukobu u Ukrajini. Dobili smo snažne signale od naših partnera i konkretne dogovore u vezi sa pozivanjem Rusije na odgovornost za agresiju, za teror protiv Ukrajine i njenog naroda. Svaki ruski napad na grad Harkov, na Sumsku i Donjecku oblast, Hmeljnicki, naš Nikopolj i na svaki ugao naše države imaće konkretne pravne posledice po terorističku državu. Sa bezbednostne konferencije u Minhenu, gde nema predstavnika Rusije, Zapad poručuje da neće dozvoliti poraz Kijeva. Ukrajini su obećani tenkovi i rakete većeg dometa, ali se okleva oko borbenih aviona. A Sjedinjene Američke Države prvi put su zvanično optužile Rusiju za zločine protiv čovečnosti u Ukrajini. Na osnovu pažljive analize zakona i dostupnih činjenica utvrdio sam da su pripadnici ruskih snaga i drugi ruski zvaničnici počinili zločine protiv čovečnosti u Ukrajini. Oni su počinili egzekuciju, veliki broj mučenja i silovanja ukrajinskog naroda. Međutim, ima i onih koji misle drugačije. Tako je mađarski premijer Viktor Orban optužio Zapad da su uvukli celu Evropu u sukob, što je prema njegovom mišljenju velika greška. Kada je Rusija pokrenula napad, Zapad nije izolovao sukob, već ga je podigao na nivo cele Evrope. To je mogao da bude lokalni, regionalni rat ili vojni sukob između dva slovenska naroda, kako je preporučila Mađarska. Ono što se desilo umesto toga predstavlja još jedan argument protiv briselske superdržave. Kada su države članice odlučile, nastao je mir. Kada je imperijalni centar odlučio, došlo je do rata. Istovremeno, Peking poziva na pregovore za okončanje krize. Šef kineske diplomatije Wang Yi rekao je da će njegova zemlja predstaviti svoj plan o smirivanju ukrajinske krize u dokumentu koji će naglasiti neophodnost poštovanja teritorijalnog integriteta svih zemalja. Milan Tasić, televizija Pink. Kina razmatra slanje oružja Rusiji. Ovo je poručio američki državni sekretar Antony Blinken i upozorio kineske vlasti da to ne rade, jer će u suprotnom biti posledica. Ruske snage i njihovi zvaničnici počinili su zločine protiv čovečnosti u Ukrajini, ovo smatra Blinken. Vašington je zabrinut zbog mogućeg slanja oružja Moskvi iz Pekinga, a uskoro će o tome biti objavljeno više detalja, poručuje američki državni sekretar. Na pitanje kako će tačno izgledati moguća podrška Kine, Blinken kaže da ta kategorija uključuje čitav niz stvari, od municije do oružja. Prema njegovim rečima, Vašington je Pekingu jasno stavio do znanja da će to stvoriti nove ozbiljne probleme u odnosima dve zemlje. S druge strane, britanski premijer Rishi Sunak kaže da je London spreman da podrži sve saveznike ukoliko sad mogu da pošalju borbene avione Ukrajini. Da bi pobedila u ratu, Ukrajini je potrebno više artiljerije, oklopnih vozila i protivvazdušne odbrane. Sada je trenutak da udvostručimo našu vojnu podršku. Svakim danom koji prolazi, ruske snage nanose još bola i patnje. Sunakovo mišljenje deli i Jose Borelj, koji poziva Zapad da obezbedi još vojne pomoći Ukrajini i ubrza svoje isporuke.
Voleo bih da nokautiram Putina, rekao je gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko. S obzirom na to da je nekada bio svetski šampion u boksu, ruski predsjednik ne bi imao lak zadatak. Ipak, Kličko kaže da je to samo fantazija. Putin trenutno doživljava svoj lični nokaut na frontu, gde se ukrajinski vojnici herojski bore i nanose teške poraze ruskoj vojsci, poručuje gradonačelnik Kijeva koji je uveren da će Ukrajina pobediti u ovom ratu. Želje i čestitke da Rusija izgubi u ratu dolazi od francuskog predsjednika Emanuela Makrona. Želim da Rusija bude poražena u Ukrajini i želim da Ukrajina može da odbrani svoju poziciju, ali sam uveren da na kraju to neće biti rešeno na vojni način. Makron kaže da ne misli da Rusiju treba potpuno poraziti i napasti na njenom tlu. Ubrzo je stigao odgovor iz Rusije koja je osudila Makronovu izjavu i optužila ga za dvoličnu diplomatiju prema Kremlju. Kreml tvrdi da Kijev priprema provokaciju sa radioaktivnim supstancama kako bi naknadno za to optužio ruske vojnike. Čečenski lider i saveznik ruskog predsjednika Vladimira Putina, Ramzan Kadirov, izjavio je da planira da jednog dana osnuje svoju privatnu vojnu kompaniju po uzoru na Wagner grupu. Državni sekretar Sjedinjenih država Antony Blinken upozorio je direktora Kancelarije za spoljne poslove Komunističke partije Kine Wang Yi-ja na posledice ukoliko Peking pruži materijalnu podršku Rusiji u napadu na Ukrajinu. Blinken je rekao da je Vašington zabrinut da Peking razmatra slanje oružja Moskvi. Predstavnici američke vlade razgovarali su sa milijarderom Elonom Muskom o korišćenju satelita Starlink u Ukrajini. Maskova kompanija SpaceX saopštila je da je preduzela korake da spreči ukrajinsku vojsku da koristi usluge satelita Starlink za kontrolu kretanja bespilotnih letelica u područjima u kojima se vodi rat sa Rusijom. Ruski ambasador u Sjedinjenim državama Anatolij Antonov rekao je da Vašington pokušava da opravda sopstvene akcije za podsticanje ukrajinske krize, optužbama za navodne zločine Moskve u Ukrajini i ukazao na beskrajno pumpanje Kijeva oružjem. Diplomata je napomenuo da Sjedinjene države ignorišu činjenicu da Ukrajina koristi zabranjenu municiju, koja se, kako je rekao, u velikim količinama uvozi u tu zemlju. Ruski ambasador je rekao da je ovakva dvoličnost Sjedinjenih država nečuvena. Premijer Velike Britanije Rishi Sunak izjavio je da je London spreman da podrži sve saveznike ukoliko mogu sada da pošalju borbene avione Ukrajini. Sunak je rekao da je Britanija spremna da predvodi obuku ukrajinskih pilota i ponovio poziv saveznicima da udvostruče podršku. Po njemu je apsolutno razumno da NATO pošalje dalekometno oružje Ukrajini kako bi mogla da sprovede kontraofanzivu kojom će isterati Rusiju sa ukrajinske teritorije. Francuska nikada nije želela da pobedi Rusiju i nikada neće podržati takav stav, za razliku od niza istočnoevropskih država, rekao je francuski predsjednik Emmanuel Macron. On je napomenuo da je, uprko svojoj podršci Francuske Ukrajini, uveren da se sukob neće završiti vojno. Prema pisanju medija, pod posmatračima Macron je mislio na zemlje istočne Evrope, članice NATO-a i Evropske unije, kojima se nisu dopale njegove reči da Rusija ne sme biti ponižena. Kreml je osudio izjave predsjednika Francuske Emanuela Makrona o porazu Rusije, rekavši da se Moskva i dalje seća sudbine Napoleona Bonaparte i optužila ga za dvoličnu diplomatiju prema Kremlju. A mađarski premijer Viktor Orban održao je godišnji govor o stanju nacije. Mađarska kaže, priznaje pravo Ukrajine na obranu od agresije, ali dodaje da ne bi bilo ispravno, pogotovo s moralne strane, staviti ukrajinske interese ispred mađarskih. Smatra da Rusija ne ugrožava mađarsku i evropsku sigurnost, a da Evropa balansira na rubu rata s Rusijom. Kritičan je bio prema Briselu, uz ostalo zbog odnosa prema mađarskoj manjini, jer su mnogi, rekao je, u Ukrajini poginuli. Zaziva pregovore SAD-a i Rusije, jer oni, siguran je, mogu dovesti do kraja rata, a ne sankcije. Ha 22 volt a legnehezebb, akkor 23 lesz a legveszélyesebb év a rendszerváltás óta. A lassan már állandósult migráció mellett két új ellenség, két új veszély leselkedik ránk. Az egyik a háború, a másik az infláció. Ezért, ha Magyarországot meg akarjuk óvni, ha békés életet akarunk magunknak, csak egyetlen választásunk marad, az orosz-ukrán háborúból ki kell maradni.
posle razornog zemljotresa u kome je poginulo hiljade ljudi i stotine hiljada ostalo bez krova nad glavom, jutro je Siriji donelo nastavak pakla na zemlji. Pet civila je ubijeno dok je 15 ranjeno kada je izraelska raketa pogodila rano jutros zgradu u centralnom delu Damaska, u blizini velikog bezbednosnog kompleksa blizu iranskih objekata, saopštili su zvaničnici. Citirajući vojne izvore, državni mediji su saopštili da je Izrael gađao nekoliko oblasti u glavnom gradu Sirije rano jutros. U napadu je oštećeno nekoliko stambenih zgrada u gusto naseljenom delu blizu trga Omajad u najužem centru grada, gde se nalaze višespratnice u kojima su smeštene bezbednosne službe i stambene zgrade. U više od 10 godina Izrael je izvodio vazdušne napade tokom transfera oružja, za koje sumnja da je iranskog porekla. Zapadne obaveštene službe tvrde da je Iran povećao svoje prisustvo u Siriji prethodnih godina i ima uporište u većini oblasti koje kontroliše sirijska država sa nekoliko hiljada članova milicije i paravojnih grupa pod svojom komandom. Zapad ne pokazuje bilo kakvu spremnost za mirovne inicijative za situaciju u Ukrajini, poručuje zvanična Moskva. Američki državni sekretar Antony Blinken upozorio je Kinu da ne šalje oružje Rusiji jer će, kako kaže, biti posledica. Dve ruske rakete proletele su opasno blizu nuklearne elektrane na jugu Ukrajine, tvrdi ukrajinski Energoatom. Zvanična Moskva osudila je izjavu predsjednika Francuske Emanuela Makrona o porazu Rusije, rekavši da se Rusija i dalje seća sudbine Napoleona Bonaparte i optužila ga za dvoličnu diplomatiju prema Kremlju. Zapad ne pokazuje spremnost za smirivanje situacije, saopštava Moskva. Za sada kolektivni Zapad nije spreman niti otvoren prema mirovnim inicijativama. Ideja predsjednika Belorusije Aleksandra Lukašenka u razgovorima između Vladimira Putina i američkog predsjednika Josefa Bajdena teško će dobiti podršku na Zapadu. Teško je očekivati bilo kakvu vrstu reciprociteta ili odgovora na takav poduhvat od bilo kog člana kolektivnog Zapada. Rusija je pretrpela skoro 143.000 žrtava od početka rata. Podaci su koje iznose Ukrajinci. Predsjednik Volodimir Zelenski uveren je da je svet shvatio koliko je važno formirati i avionsku koaliciju za Ukrajinu. Ove nedelje dobili smo konkretne odgovore naših partnera u vezi sa pozivanjem Rusije na odgovornost za agresiju i teror protiv naše zemlje i naroda. Svaki ruski napad na grad Harkov, na Sumsku oblast i Donjecku oblast, naš Nikopolj i na svaki ugao naše države povlači konkretne pravne posljedice po terorističku državu. Apeli za pomoć Ukrajini ne stižu samo od tamošnjeg predsjednika, već i od njegovih evropskih saveznika. Zapad mora da obezbedi još vojne pomoći Ukrajini i ubrza svoje isporuke. Poruka je sa kraja konferencije u Minhenu koju je obeležila upravo situacija u ratom pogođenoj zemlji. Mora se uraditi mnogo više i mnogo brže. Još postoji mnogo toga što treba da se uradi. Moramo povećati i ubrzati našu vojnu podršku. Rusija ne može da dobije ovaj rat, Ukrajina mora da pobedi. Onda pređimo sa reči na činjenice i ubrzajmo našu vojnu podršku Ukrajini, jer je Ukrajina u kritičnoj situaciji sa stanovišta raspoložive municije. I dok se sa jedne strane apeluje na pojačano slanje oružja, Zapad drugoj strani još glasnije zabranjuje bilo kakvu vrstu pomoći. Državni sekretar Sjedinjenih američkih država Antony Blinken upozorio je Kinu na posljedice ukoliko Peking pruži materijalnu podršku Rusiji u napadu na Ukrajinu.